Početak radova na putu Kladanj, Brateljević i Milanković i ozvaničen je danas. Radovi su krenuli, a kada se ovaj put stavi u funkciju, doprinijet će turističkom razvoju potencijala koje Kladanj neminovno ima. Dionica ovog puta vodi do kompleksa Muška voda, a lokalna zajednica će imati razne benefite njenom implementacijom. Predstavnici institucija izrazili su veliko zadovoljstvo početkom rekonstrukcije puta, jer smatraju da je upravo on ključan za razvoj, kako Kladnja, tako i Tuzlanskog kantona. Ovim putem je milion ljudi čekao kada će nekada doći i kamion brašna ili drugi potrepština za Tuzlanski kanton. Naime, mi ulažemo ovdje 1,5 milijuna maraka u deonicu puta, a negdje cirka oko 2 kilometra ćemo raditi. Rok je 60 dana za izvođenje ovoga puta. Svakako da je značajan ovaj put za opštinu Kladanj, ali i za Tuzlanski kanton, zbog turističke destinacije koja se nalazi iza nas. Kladanj je kao lokalna zajednica obiluje turističkim potencijalima. Svakako ovaj put koji će voditi do Muške vode i će uveliko doprinijeti, znači, i prodaj Muške vode i privlačenje investitora koji bi mogli da uđu u taj kompleks. No ukoliko investitori ne izraze interes, predstavnici institucija planiraju da putem turističke zajednice Tuzlanskog kantona ovaj potencijal stave u punu funkciju. Zadovoljstvo zbog početka radova izrazio je i načelnik općine Kladanj. Načelnik smatra da je u interesu stanovnika ove lokalne zajednice upravo završetak radova na dionici puta Kladanj, Brateljević i Milankovići. Prinijeti da konačno oživimo ovaj značajan turistički potencijal, a time i značajno da prinesemo razvoju naše lokalne zajednice. Da je vlada Tuzlanskog kantona svjesna turističkog potencijala koji Kladanj ima, pokazuje i činjenica da je ova cesta proglašena iznimno značajnom za Tuzlanski kanton i da se u narednom periodu očekuju nova ulaganja u putnu infrastrukturu. Vlada ove godine planirala i već investira značajna sredstva u razvoj putne infrastrukture na području Tuzlanskog kantona. Dakle, negdje oko 26-27 miliona će biti investirano, što iz redovne, što iz ovih kreditnih sredstava za putne komunikacije koji su u ingerenciji kantonalne direkcije regionalne cesta. Time ćemo poboljšati na neki način cestovnu infrastrukturu, što je preduslov za investitore, za privlačenje, rekao bi, stranih, ali prije svega mislim i na domaće investicije. Premijer također najavljuje da će poboljšanje infrastrukture povećati interes za kompleks Muška voda, ali da se cijena kompleksa neće smanjiti. No predstavnici vlasti optimistično najavljuju da će privlačenje investitora doći do priliva kapitala, koji bi mogao pokrenuti cjelokupan razvoj Tuzlanskog kantona.